Zahvaljujući Teniskoj akademiji Todorović, grad Pirot je drugu godinu za redom domaćin Challenger turnira iz ITF serije. Ove godine turnir će biti još jači, nagradni fond je skoro dupliran, umjesto 15.000 iznosi 25.000 dolara. To je ujedno i najjači turnir u Srbiji posle turnira koji je u aprilu organizovao Novak Đoković u Beogradu. I pored problema sa kišom, juče su počele kvalifikacije. Juče je urađen žreb u 6 sati, glavni sudija iz Grčke Dimitris je uradio žreb, jutros ne po planu, krenuli samo na jednom terenu, ostali bili blatnjavi i uništeni od kiše, imali poteškoća, međutim sredili smo to, prevazišli i sad igramo na svih pet terena kako bi nadoknadili sve što smo propustili u toku prepodneva. Glavni turnir počinje sutra ujutru u 9 sati. Konkurencija je izuzetna. Učestvuju teniseri iz više od 20 zemalja sa 3 kontinenta. U kvalifikacijama mislim da smo malo prebrojili 22 ili 23 zemlje. U kvalifikacijama imamo, tu imamo 48 takmičara, a glavni turnir počinje u utorak i tu se pravi kostur od 32 ukupno, što znači da ukupno učesnika imamo 72. Nekoliko reći o favoritima, ko je tu, bar po rang listama, naravno tenis je nepredvidiv. Prvi nosioc je Micov, on je Makedonac, igrao i prošle godine, iskusan teniser, mislim da ima 32 ili 33 godine. Ima tu par njih koji su, da kažem, mlađi 20-ta godina koji pretenduju da prođu kvalifikacije, ali nekog izraženog favorita u kvalifikacijama nema. Najbolji rangirani igrači su oko 300. mesta na listi. Učestvuju i prošlogodišnji finalisti, pobednik turnira, francus-srpskog porekla Luka Pavlović i Rumun Kretu. Sve to garantuje da će ljubitelji ovog sporta u Pirotu u narednih nedelju dana moći da uživaju u sjajnom tenisu.